Salon kupatila Aqua Home. Velika proljetna akcija. Uz kupovinu tri proizvoda, kabine, kade, galanterije, baterije ili pločica, ostvarite 25% popusta na kupatilski nameštaj. Salon kupatila Aqua Home, Segedinski put 57. Dok đaci sitno broje do početka nove školske godine i razmišljaju kako da učine zanimljivim posljednje dane raspusta, roditelji uveliko vode brigu o kupovini školskog pribora. Prema rečima prodavaca u knjižarama, za potpuno opremanje deteta, kada je reč o priboru, za novu školsku godinu potrebno izdvojiti oko 15.000 dinara. Oprema koja je potrebna zavisi od uzrasta učenika, a sugrađani ističu da može da se nađe za svačiji džep po nešto, te da su zadovoljni ponudom. Zadovoljni smo ponudom. Cene su ok, pristupačne, naravno, ima za različiti budžet. Što se tiče, znači svega imaju u suštini, sve što je potrebno za jednog školarca, sve možete naći na jedno mesto. Kupila sam par sasaka koje su mi potrebne za školu i par ovaka i hemijski koje su mi potrebne. I u proseku mi treba oko 2.500 da bi sve kupila što mi treba. Pa ja sam zadovoljna sa tržište što nudi sa opremom. Nije skupo, ja mislim, za jedno dete par hiljada dinara, nego su skupe knjige. To je veliki teret za roditelje. Izbor školskog pribora je veliki, a cene su u zavisnosti od toga šta kupci žele šarenolike. Olovke koštaju od 15 dinara pa naviše, velike sveske od 85, a male od 45 dinara. Set drvenih bojica ili set flomastera dostupni su već od 120 dinara, dok se cena peronica kreće od 360 dinara naviše. Uprkos situaciji sa koronavirusom, objašnjavaju trgovci, roditelji decu moraju pripremiti za školu, pa postoje samo blage razlike u prodaju u odnosu na ranije godine. Bez obzira bilo online ili kako se zove u školi, deca moraju negde da piše, da uče, da rade i sve to, tako da jedino eventualno možda u Rančevima smo možda videli neku promenu, u smislu kao možda će zadovoljavati za sledeću godinu ranac, pa ćemo u tom prolongirati što se toga tiče. A mimo toga sveske, klasično što je treba za školu od pribora, to apsolutno ne igra ulogu, nisam pokazala bar kod nas. Prema rečima prodavaca, pojedini roditelji ovu vrstu kupovine obavljaju još u junu ili julu kako bi izbjegli gužve. Do početka školske godine ostalo je nedelju dana, pa oni koji nisu obavili kupovinu ili je nisu završili u potpunosti imaju još vremena. I ove godine Dan grada biće obeležen prigodnim i bogatim programom, pa će Subotičani, ali i ostali posetioci moći da uživaju između ostalog u koncertima Subotičkog simfonijskog orkestra Ace Pejovića i Fenje Mikloša. Tradicionalno, kao i svake godine, svečanoj sednici Skupštine grada, koja će se održati u 10 časova, prethodi nastup Duvačkog orkestra u 9 časova i podizanje zastave grada, koje je predviđeno u 9.30, naravno se ovo predviđeno je za 1. septembar, a trodnevni muzičko-zabavni program realizovat će se na gradskom trgu kao centralni događaj. 1. septembra na centralnom gradskom trgu sa početkom u 21 čas svim sugrađanima ponudili smo 2 sata uživanja u koncertu Ace Pejovića, izvođača koji svojim nastupom garantuje zaista sjajnu atmosferu i pun trg slobode. Zamenik gradonačelnika Subotice Imre Kern istakao je da program koji će trajati 4 dana nudi pregršt sadržaja, te će svako moći u nekoj 32 manifestacije koliko će ih biti održano da pronađe nešto za sebe. Koncert Fenje Mikloša održat će se 2. septembra na Velikoj bini sa početkom od 20.30 časova. Mene izuzetno raduje što smo uspeli i ovim uslovima da obezbedimo vrlo bogat program. Ja sam prebrojao, ukupno 32 manifestacije će biti u periodu od 8 dana, odnosno subote 28.8. do 4.9. To znači 8 dana, 32 manifestacije. U ovim uslovima i ovim okolnostima mislim da je to dobar predlog, tako da kažem, i dobar program koji nudimo građanima. Subotički simfonijski orkestar publici će se predstaviti na Velikoj bini 31. avgusta od 21 čas. Svi ljubitelji dobre muzike imaće priliku da čuju latinu kompoziciju u aranžmanima za simfonijski orkestar. Imamo koncert koji sam nazvao muzika, to jest latino veče. Na programu će biti samo ono što svi znate sad, ali
u aranžmanima koji su pisani za simfonijski orkestar, Besame Mučo, Granada, Tiko, Tiko, neću da nabrajam sve, jer mi bude iznenađenje, doći ćete da nas gledate. Ono što je možda i nama zaista veliki događaj kao muzičarima, a posebno će biti građanima, da čuju jednog od najboljih svetskih tenora, Belu Mavrak. Kao uvertira u proslavu Dana grada u nedelju 29. avgusta održat će se četvrti subotički polumaraton po sloganom Trči kroz istoriju, koji će okupiti 1500 takmičara. Informacije koje ulice će na dan održavanja ove sportske manifestacije biti zatvorene u periodu od 9 do 14 časova nalaze se na zvaničnom sajtu subotičkog polumaratona. Prema konačnim rang listama koje su 5. jula objavljene na oglasnim tablama penzionerskih udruženja i filijala Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, ove godine je pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije ostvarilo 15.435 korisnika penzija. Na oglas za besplatan oporavak u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima prijavilo se 50.683 korisnika koji su ispunjavali osnovni uslov da im penzija iznosi do 29.378 dinara, da u prethodnoj godini nisu koristili ovo pravo i da nemaju druge prihode osim penzije. Prema pravilniku o društvenom standardu korisnika penzija, pravo na besplatnu rehabilitaciju penzioneri mogu da koriste samo jednom u toku trajanja penzije. Kriterijumi koji određuju poredak na rang listi su visina penzije, broj godina staža osiguranja, broj godina korišćenja penzije, ostvareno pravo na tuđu negu i pomoć, kao i ostvareno pravo na porodičnu penziju za korisnika koji je pravo na nju ostvario kao dete koje nije sposobno za samostalan život i rad. Za penzionere, pratioce slepih osoba, kao i pratioce deteta koje je ostvarilo pravo na porodičnu penziju po osnovu nesposobnosti za samostalan život i rad, i ove godine će o trošku fonda biti obezbeđeni smeštaj u banji, pun pansion i troškovi prevoza. Besplatna rehabilitacija penzionera podrazumeva lekarski pregled, EKG, laboratorijske analize, specijalističke preglede i vizite odeljenskih lekara, kao i najmanje tri vrste terapije u zavisnosti od ocene lekara i oblasti za koju je određena banja specijalizovana. Sa svakom banjom preciziran je obim terapija koje korisnik mora da dobije, čime je obezbeđeno da rehabilitacija bude u svakom pojedinačnom slučaju prilagođena potrebama penzionera. Prvi pozivi za rehabilitaciju stigli su već početkom avgusta, a rehabilitacioni centri su u obavezi da se prilikom prijema i tokom boravka korisnika pridržavaju svih preporuka kriznog štaba i drugih nadležnih organa Republike Srbije. Gradska organizacija Crvenog krsta organizuje podelu polovne garderobe u subotu 28. avgusta. Akcija će se održati u dvorištu ove organizacije na Trgu žrtava fašizma broj 3 od 10 do 12 časova. Kombinovani tretman suzbijanja odraslih komaraca iz vazduha i sa zemlje vršit će se u periodu od 26. avgusta do 3. septembra na dan sa najpovoljnijom meteorološkom situacijom u terminu od 18 do 23 časa. Tretman iz vazduha će se vršiti na teritoriji mesnih zajednica Kelebija, Ljutovo, Donji Tavankut, Gornji Tavankut, Radanovac, Zorka i Makova Sedmica, a sa zemlje na teritoriji mesnih zajednica Novo Selo, Gat, Ker, Aleksandrovo, Mali Bajmok, Peščara, Dudova Šuma, Centar 1, 2 3 prozivka, Bajnat, Novi Grad, Kertveroš, Mali Radanovac, Željezničko naselje, Palić, Hajduhovo, Čantavir, Bačko Dušanovo, Verušić, Mišićevo, Mala Bosna, Đurđin, Stari Žednik, Novi Žednik, Višnjevac, Bikovo, Bajmok, Šupljak i Bački Vinogradi. Tretman sa zemlje će se vršiti ULV tehnikom, preparatom na bazi aktivne materije deltametrin, a iz vazduha preparatom na bazi aktivne materije lambda cihalotrin. Preparati su toksični za pčele, pa se mole pčelari da svoje košnice zatvore ili uklone na udaljenost od najmanje 5 km od mesta vršenja tretmana. Dejstvo navedenih preparata traje 3 dana. Mape sa lokacijama na kojima se vrši tretman dostupne su na Facebook i internet stranici preduzeća Oris iz Sombora koje će vršiti tretman. Telefon za sve dodatne informacije je 025 515 5055. Zbog radova na vodovodnoj mreži, potrošači u ulici Matije Korvina će biti bez vode sutra od 8 do 11 časova, najavljeno iz javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Nakon uspostavljanja vodosnabdevanja moguće je prolazno zamućenje vode, napominju iz ovog preduzeća.
Zbog radova na mreži sutra od 8.45 do 11.45 struje neće biti u Subotici u ulicama Stevana Tikvickog, Ivana Kvale, Petra Petrekanovića, Albe Franciškovića, Danče Bartuša, Imotska između Fočanske i Batinske, Bojanska od brojeva 20 i 21 do kraja, Debarska između Šarplaninske i Batinske, Fočanska između Franje Kluze i Stevana Tikvickog, Batinska od broja 4 do kraja i Franje Kluze od Batinske prema Crvenom selu. Od 11.45 do 14 časova u ulicama Kvarnerska, Roke Šimokovića, Prvomajska od Kumičićeve do Blaška Rajića. Od 9 do 13 časova struje neće biti na Paliću, na kraju Jožefa Atile, 49. Nova sa okolinom, Segedinski put od Ohridske prema autoputu sa okolinom, naselje Hajdukovo, Nosa i Bački Vinogradi sa strane Hajdukova. Od 9 do 14 časova u Bajmoku, u delu naselja Rata. Od 9 do 10.30 u Velikom Radanovcu, u ulicama Peščarine između Zmajevačke i Venca Bratstva i Jedinstva i u Venca Bratstva i Jedinstva od broja 128 do 138 i od 233 do 249. Od 9.15 do 10.15 u Čantaviru u ulicama Prvomajska i Kanjiška. Od 11 do 12 časova u Bolmanskoj od broja 62. Od 13 do 14 časova početak četvrtih vinograda do brojeva 24 i 25 i oslobodilačke u okolini četvrtih vinograda. Od 11 do 14.30 struje neće biti u Staroj Moravici u ulicama Mešterke, Svetog Stevana između brojeva 18 i 48, Karolja Balinta broj 7, Ivana Modričina brojevi 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9 i 11 u okolini. Ženski fudbalski klub Spartak je završio učešće u Ligi šampiona nakon što je u utakmici grupne faze kvalifikacije nakon produžetaka poražen od holandskog Twentea sa 5:3. Golubice su vodile sa 3:0 da bi Holanđanke u poslednjih 10 minuta izjednačile i izborile se za produžetke u kojima su bile uspešnije i obezbedile dalji plasman. Kako je istakao predsjednik kluba Zoran Arsić, bili su nadomak senzacije u koju su verovali uprkos tome što su bili svesni snage i moći holandskog kluba, ali da ništa ne može da se zameri ni igračicama ni stručnom timu. Sve smo uradili što smo mogli i napravili smo iznenađenje gde je kompletna holandska javnost napisala velikim slovima da se Twente provukao kroz iglene uši. Nikada niko nije vodio 3:0 do 80 i nekog minuta usred Enschedea odakle nije Twente. Pa ni Ajax, pa ni PSV, niko drugi. Mi smo na toj utakmici pobedili sebe. I mogu da kažem da sam ponosan na igračice, na sve ono što su oni uradili. Prema rečima Arsića, novi format Lige šampiona su pravili veliki i bogati za sebe, a ŽFK sa 4,5 miliona dinara ne može da bude ravnopravan sa klubovima koji imaju milionske budžete, te očekuje veću podršku države. Sljedeće godine 12 miliona dinara je minimalno što će potraživati ovaj klub. A ljudi koji se bave politikom mora da shvate da smo mi sistem vrednosti. Komo ne bude bilo jasno iz politike nešto, doveše ga ovde da vide ovu ovde riznicu. Ovo bi svaki klub u državi imao da može. Ovo su ljudi cisterne znoja. Ovo se ne kupuje. Ovo se zaslužuje. I te kako, moraš biti bolji od svih. A Spartak je to. Godinama pobeđuje u državi, godinama pobeđuje u Evropi, godinama pričaju svi u Evropi, mi idemo u nju i dovodimo ovdje. Dovodimo i Wolfsburga, dovodimo Bayerna, dovodimo Atletico Madrid, dovodimo, igramo sa Twentom, igramo sa raznim klubovima u Evropi i svetu. Zaslužuje to malo više poštovanja. ŽFK, napomenuo je Arsić, ostaje u kompletnom sastavu i spreman je za nove izazove. Poslednje srede u avgustu očekuje nas pretežno oblačno i svežije vreme sa mogućom slabom kišom povremeno, bit će i dužih intervala bez padavina. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 17, maksimalna oko 22 stepena. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima i dalje se savjetuje izvesna opreznost. Preporučuje se adekvatno odevanje. Promenljivo raspoloženje i glavobolje su mogući kod meteoropata. Oprez učesnicima u saobraćaju.